Evropski komesar je čestitao kosovskim zvaničnicima početak pregovora o stabilizaciji i pridruživanju. On je istakao da je postignut veliki napredak u normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, a početak pregovora je nagrada koju je Kosovo zaslužilo. Kosovo je uradilo dosta kako bi se priključilo Evropskoj uniji. Postignut je napredak, ali odlukom o početku pregovora o stabilizaciji i pridruživanju naš rad nije završen. Naprotiv, tek je počeo jer je sada potrebno pripremiti nacrt sporazuma i započeti pregovore. Verujem da ćemo zajedno uspeti sve da završimo. Sa optimizmom čekam jesen i nadam se da ćemo postići veliki napredak. Toliki da naše pregovore možemo okončati do narednog proleća. Premijer Kosova Hašim Tači upoznao je Evropskog komesara za proširenje sa reformama koje je Kosovo sprovelo u oblasti vladavine prava, primjeni sporazuma postignutog u Briselu, ratifikaciji sporazuma u Skupštini Kosova, usvajanju zakona o amnestiji, kao i pripremama za predstojeće lokalne izbore 3. novembra. Vlada Kosova radi na tome da se stvore uslovi za izlazak na izbore na celom Kosovu kako bi svuda bili izabrani legitimni predstavnici. Što se tiče izbornih reformi, ostala su još 3 pitanja za diskusiju. Optimista sam da ćemo do kraja godine završiti i ovo vrlo važno pitanje za Kosovo. Štefan File se u Prištini sastao i sa predsjednikom Skupštine Kosova Jakupom Krasnićijem i obratio se poslanicima u ovdašnjem parlamentu.